Košarkaški klubovi u prvoj i drugoj ligi Srbije počeli su drugi deo šampionata pre dve nedelje, a u ostalim seniorskim ligama prvenstvo počinje za vikend. U prvoj regionalnoj ligi Pčinjski okrug predstavljaju dva kluba, Morava iz Vladičinog Hana i Radnik iz Surdulice, a u drugoj regionalnoj ligi predstavnike klub iz Vranja Panteri. Pred početak sezone u drugoj regionalnoj ligi Istok malo je promenjen sistem takmičenja, pa se po prvi put takmičenje odvijalo u dve grupe, jednoj sa sedam i drugoj sa šest klubova. Panteri su igrali u grupi 1 i posle 12 odigranih mečeva uspeli su da osvoje drugo mesto iza Vlasotinca i da se zajedno sa Aktavis Akademijom iz Leskovca i Radanom iz Lebana plasiraju u play-off grupu. Za opstanak iz ove grupe borit će se Pusta Reka iz Bojnika, Hisar iz Leskovca i Kuršumlija. Iz grupe 2, zbog manjeg broja klubova, odigrana su dva kola manje i u play-off grupu su se plasirala tri kluba, Zone Boys iz Blaca, Triumf iz Niša i Zicer iz Bora. U play-out će igrati Hajduk Veljko iz Negotina, Soko Banja i Mladost iz Zaječara. Svi klubovi iz obe grupe su preneli bodove iz međusobnih susreta. U play-offu, koji je nama zanimljiv zbog Pantera, Vlasotince je prenelo maksimalnih 12 bodova. Panteri su drugi sa 9, dok je Aktavis Akademija treća sa 8 osvojenih bodova. Zone Boys i Radan na četvrtom i petom mestu imaju po 7, dok je Zicer preneo 6, a Triumf 5 bodova. Međutim, tri tima iz druge grupe, Zone Boys, Triumf i Zicer, imaju po dve utakmice više u play-offu od ostalih klubova, pa na ovoj tabeli treba dodati još po dva boda ovim klubovima. Prvo kolo u play-offu se igra u subotu, dok play-out počinje narednog vikenda. Parovi za subotu su Panteri, Zone Boys u Vranju, Radan, Zicer u Leskovcu, a Vlasotince domaćin Triumfu iz Niša. U prvom kolu slobodna je ekipa Aktavis Akademije iz Leskovca. Plasman Pantera u mnogome će zavisiti od utakmice sa Zone Boysima u subotu jer ima veliki rezultatski značaj. Pored Vlasotinca, koje je jednom nogom već u višem rangu takmičenja, još jedan klub koji osvoji drugo mesto u play-offu igraće na jesen u prvoj regionalnoj ligi Istok. Za vikend počinje i takmičenje u drugom stepenu regionalne lige za mlađe kategorije. Iz Vranja su obezbedili učešće kadeti, pioniri i mlađi pioniri Pantera i mlađi pioniri Nikolić Akademije. Radnik iz Surdulice ima kadete i mlađe pioniri u takmičenju, a Morava igra sa pionirima u ovom takmičenju. Pioniri Nikolić Akademije igraju u kvalitetnu međuregionalnu ligu Košarkaškog saveza Srbije i njima takmičenje počinje 22. februara. Oni su trenutno četvrti na tabeli iza tri niška tima, Konstantina, Juniora i Triumfa, i imaju realne šanse da se domognu plasmana na prva tri mesta koja vode na polufinalni kvalifikacioni turnir u Novom Sadu za prvaka Srbije.